Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Samo ubrzanim napretkom možemo da stignemo standard zemalja centralne Evrope, za što će nam biti potrebne decenije, dok u pristizanju nordijskih zemalja možemo samo da se potrudimo da u narednom periodu smanjimo ogromnu razliku između njih i nas, poručio je danas premijer Srbije Aleksandar Vučić. On je posle sastanka sa predstavnicima Nordijske poslovne alijanse izjavio da smo zahvalni što investitori iz nordijskih zemalja primećuju napredak u našoj zemlji u ekonomskom pogledu i na evropskom putu, da Srbiji ide dobro, ali da je još daleko od nordijskih zemalja. Premijer Srbije je dodao da je za našu zemlju važno da trgovinska razmena sa nordijskim državama raste, da je u prvih 5 meseci ove godine to dvocifren procenat, kao i da očekuje veći rast dolaskom novih nordijskih investitora. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić predvodit će delegaciju koja će u Briselu od sutra do 9. septembra učestvovati u nastavku dijaloga Beograda i Prištine na ekspertskom nivou. Kako se navodi u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju, od 7. do 9. septembra delegacije Beograda i Prištine razgovaraće o primjeni sporazuma o uspostavljanju zajednice srpskih opština, katastru, priznavanju diploma, slobodi kretanja i razgraničenju severnog i južnog dela Kosovske Mitrovice. U delegaciji Beograda će pored Đurića biti predstavnici Kancelarije za koordinacione poslove u pregovaračkom procesu sa privremenim institucijama samouprave u Prištini, Ministarstva unutrašnjih poslova i prosvete, Republičkog geodetskog zavoda, Agencije za restituciju i drugih institucija. U cilju veće bezbednosti dece u saobraćaju, danas je u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi održano predavanje na ovu temu. Učenicima prvog razreda o osnovama ponašanja u saobraćaju govorili su predstavnici policijske stanice iz Stare Pazove, a zatim su volonteri Crvenog krsta i predstavnici Kancelarije za mlade kroz igre pokazali praktično kako postupati u različitim situacijama. Sutra prepodne će isto predavanje i radionice biti u vojačkoj školi, a u poslepodnevnoj smeni u Staropazovačkoj školi Simeon Ranicki. Od 1. januara iduće godine roditelji u Srbiji neće moći da računaju na povraćaj PDV-a na hranu i opremu za bebe, ali će zato biti povećan roditeljski dodatak, pišu Večernje novosti. Kako navodi list, ovo je samo jedna od stavki na koje se vlada Srbije obavezala u svom pismu o namerama upućenom Međunarodnom monetarnom fondu posle 4. i 5. revizije aranžmana, a pre vašingtonskog zasedanja borda direktora ove međunarodne institucije. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je danas da će vrlo brzo sa Ministarstvom financija izaći sa konačnim predlogom u vezi sa ukidanjem PDV-a na bebi hranu i opremu i povećanjem roditeljskog dodatka. Nova sezona Centra za kulturu Stara Pazova počinje izložbom malog formata Udruženja likovnih umetnika Srbije u ponedeljak. Pre toga, za dane vikenda, članice Saveza amatera opštine Stara Pazova pripremaju 2 tradicionalna programa. Likovnu koloniju Cosmic Art Ljubiša Marić u Vojki i Dane i noći Ilije Žarkovića Žabara u Golubincima. U ponedeljak će u Staroj Pazovi biti i deo programa Dani Srpske u Srbiji, manifestacije koja se odvija u 15 gradova i opština Srbije. Pozorište mladih iz Banja Luke izvešće predstavu Grmečlije. Krajem meseca će u Staroj Pazovi gostovati i Milan Lane Gutović sa predstavom Obično veče, a nekoliko predstava očekuje i mališane u Staroj i Novoj Pazovi u okviru Dečije subote. Nastavlja i ciklus dokumentarnog filma, a u bioskope stižu hit Kako strani, tako nakon dužeg vremena i domaći naslovi. Osim Stare i Nove Pazove i Novih Banovaca, od ovog meseca bioskop će početi sa radom i u Starim Banovcima u renoviranoj pozorišnoj sali. Sledi vest iz sporta. Najbolji teniser sveta Novak Đoković sastaje se sa Jo Wilfredom Tsongom u četvrtfinalu US Opena. Borba za polufinale počinje oko 2:30 u noći između utorka i srede. Novak Đoković se 10. godinu uzastopno plasirao u četvrtfinale US Opena, a na poslednjih 30 Grand Slam turnira on je na 29 stizao najmanje do četvrtfinala, a samo je ove godine na Wimbledonu eliminisan u 3. kolu. Đoković i Tsong
igrali su do sada 21 put, a naš teniser vode sa 15:6 u pobedama. Poslednji put su se sastali sredinom marta na Masteru u Indian Wellsu, kada je Đoković slavio u 2 tiebreaka. Oblačno će biti sutra, ali bez padavina i toplije. Jutarnja temperatura 16, najviša dnevna 28 stepeni. Toliko u izdanju Vesti za danas. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.